Wavefront tehnologija je najnovija tehnologija u laserskoj korekciji vida. Posebnost Wavefront tehnologije je u tome što ona, za razliku od standardne metode kod koje se dioptrija uklanja prema unaprijed zadanom standardu, znači unaprijed zadanoj veličini, gdje samo u stvari odabiremo određenu dioptriju za određenog pacijenta, kod Wavefront tehnologije mi možemo cijeli tretman u potpunosti individualno prilagoditi bez obzira na samu rožnicu, znači na nepravilnosti površine rožnice. Jer kod Wavefront tehnologije laser radi preko 250 topografskih točaka na samoj površini rožnice i svaku točku može zasebno tretirati. Na taj način se može garantirati u potpunosti uklanjanje i kod vrlo složenih dioptrija kao što su miješani astigmatizam, aberacije visokog reda, dalekovidnost koja je isto vrlo zahtjevna za skidanje, ili kod astigmatizama vezano uz kratkovidnost i dalekovidnost. Naravno, sve te složene dioptrije nije bilo moguće u potpunosti riješiti sa standardnim postupkom, dok Wavefront postupak, znači uz novu generaciju, takozvanu 6. generaciju lasera, u potpunosti uklanja takve nepravilnosti vida.